U svakom slučaju, naša trgovinska razmena raste i u prvih šest meseci ove godine raste, zahvaljujući značajnom broju mađarskih firmi koje ponovo izvoze u Mađarsku. Srpski izvoz je za prvih šest meseci porastao za čak 12,7% u odnosu na prethodnu godinu. Dakle, u Mađarsku naša politička bilateralna saradnja je sve bolja. Veoma smo zahvalni premijeru Orbanu i ministru Sijartu na izuzetnoj podršci koju Mađarska pruža Srbiji na našem evropskom putu.